Deseti put uzastopno boračka organizacija Bijeljine je organizator zimske lige u malom fudbalu, a ova manifestacija se održava preko 20 godina u našem gradu. Nekada ranije mnogo veća pažnja poklanjana je organizaciji ljetnih liga, ali sada, zbog mogućnosti igranja susreta u dvoranama, mnogo veće interesovanje vlada za zimske turnire. Istina, ovaj sport je jedno vrijeme na području Bijeljine bio u ekspanziji, a na turnir su dolazila najveća imena igrača na petoparcu sa područja ex-Jugoslavije. Sve teža ekonomska situacija uslovila je da interesovanje za bijeljinski turnir opadne, a najveći broj učesnika su juniori, kadeti te klubovi iz nižerazrednih liga sa područja opštinskog fudbalskog saveza Bijeljina. Otkako je organizaciju turnira preuzela boračka organizacija, jedan dio sredstava odlazi na isplatu honorara invalidima koji obavljaju određene poslove na manifestaciji te zarade po koju dnevnicu. Cilj je afirmacija sporta, viteštva, sportskog duha i normalno kroz ovu aktivnost mi iz gradske boračke organizacije pokušavamo da kroz određene aktivnosti pružimo mogućnost ugroženim kategorijama invalida i demobilisanih boraca da kroz angažovanje na zimskoj ligi zarade makar 5-6 dnevnica kako bi mogli da za sebe i za svoju porodicu makar da obezbijede pečenicu onoliko koliko mi možemo. Znači, cilj turnira nije da se ostvari neka zarada, neki profit, nego jednostavno da se ne prekine tradicija i da na neki način pomognemo našim ugroženim kategorijama. Ove godine uvedena je i kategorija ženskih ekipa, a sve je to urađeno sa ciljem da se podigne gledanost i interesovanje, jer je činjenica da je sve manji broj gledalaca na turniru. Imajući u vidu da na nivou Bosne i Hercegovine, prije svega i Republike Srpske, u jednoj ekspanziji je taj ženski fudbal, tako da smo kao organizatori omogućili djevojčicama, djevojkama da se prijave na ovu zimsku ligu, što smatramo da će sigurno privući jedno interesovanje publike. U odnosu na prošlu godinu, uplate po ekipama su ostale iste. Za seniore kotizacija je 200 maraka, veterani i ekipe niže raznih klubova će uplatiti pod 150 maraka, seniori i juniori po 100, dok će predpioniri, pioniri i ženske ekipe kao nadoknadu za učešće uplatiti po 50 konvertibilnih maraka. Nagradni fond je ostao kao i na nivou prošle godine, ja sada ne znam sad tačno koliko je, da li ćemo tu uspjeti šta da povećamo, sve zavisi od broja prijavljenih ekipa, ali nastavit ćemo da povećamo fond nagrada ako budemo i kako mogu. Prošle godine na turniru učešće su uzele 72 ekipe u svim kategorijama, a organizator turnira je planirao da turnir traje do polovine januara, a naravno neće se igrati za Božić i Srpsku novu godinu. Tokom trajanja turnira bit će priređene i nagrade za gledaoce.